Predškolskom dispanzeru Doma zdravlja danas su predstavnici Rotary kluba Pirot predali inhalator koji je obezbeđen od sredstava prikupljenih tokom humanitarne akcije Piknik na Kaleu. Vrednost ovog aparata je oko 40.000 dinara, od čega je 25.000 prikupljeno tokom akcije, a ostala sredstva donirali su predstavnici Rotary kluba. Ovaj aparat inhalator je značajan nama za terapije koje su sada trenutno u manjem broju, ali nailazi period kada će biti mnogo značiti. Sam aparat je izuzetno dobar i kvalitetan i profesionalan. Ova humanitarna akcija organizovana je pre mjesec dana na inicijativu arhitekte Miljana Ristića. Na ideju sam došao tako što imamo prelep park u centru grada i hteo sam da organizujem nešto, neki vid zabave, odnosno prijatnog popodneva u tom parku, a samim tim je palo na pamet da se organizuje nešto i humano. Akcija je prošla pristojno, u suštini sakupili smo ta sredstva uz njihovu pomoć, naravno, i eto, dispanzer je dobio inhalator. Za 13 godina postojanja Rotary klub je kroz humanitarne akcije prikupio i donirao sredstva dečijem dispanzeru, opštoj bolnici Pirot i školama. Mi smo na kraju prošle godine u aprilu imali veliku humanitarnu akciju, Rotary bal, već tradicionalni, Ruka nade, i ovoga puta je to bila Ruka nade za školu u Strelcu, za nezbrinutu decu. Prikupljeno je, zahvaljujući dobročinstvu onih koji su bili prisutni, oko 210.000 dinara. Od toga je najveći deo, 180 ili 190, podsjetiti me, upućen školi za renoviranje onoga što je bilo ruinirano, a ostatak je priključen ovom delu koji je prikupljen na humanitarnom pikniku. Rotarijanska godina počela je 1. jula, kaže Vesna Đorđević, past predsjednik Rotary kluba Pirot, i tom prilikom najavila da će biti još ovakvih akcija.